Program vlade stane na stranicu formata A4. Program jeste ambiciozan, ali on je veoma realan i izvodljiv. Da li vjerujete federalnom planu? Ne vjerujem. Šareni marketinški zidovi srama, prazna obećanja su najbolja reklama. Na stolu komad treba, uslovima salama, sve u ime naroda, čist profit i zarada. Kažite nam ministri i naši poslanici, zašto ratni invalidi žive ko jadnici na ivici života, vama bitna svota. Poznajete osjećaj, zove se sramota. Što smo bili, od sami sebe dugo se krili. No si dan da kažeš ne, ne, nema šta izgubit, već smo izgubili sve. Ova demokratija, samo birokratija, zajednički tal, firma ilegal. Prazne retorike, bez razuma i logike, sve ide egal, firma ilegal. Kao da sudnji dan je blizu, redovi zločinaca u nizu. I dok ti samo gubiš vrijeme, njima glas ti daješ, oni uzimaju sve. Ova demokratija, samo birokratija, zajednički tal, firma ilegal. Prazne retorike, bez razuma i logike, sve ide egal, firma ilegal. Firma ilegal. Firma ilegal. Firma ilegal. Marketinški zidovi srama, prazna obećanja su najbolja reklama. Na stolu komad hljeba, uslovima salama, sve u ime naroda, čist profit i zarada. Kažite nam ministri i naši poslanici, zašto ratni invalidi žive ko jadnici na ivici života, vama bitna svota. Poznajete osjećaj, zove se sramota. Šareni marketinški zidovi srama, prazna obećanja su najbolja reklama. Na stolu komad hljeba, uslovima salama, sve u ime naroda, čist profit i zarada. Kažite nam ministri i naši poslanici, zašto ratni invalidi žive ko jadnici na ivici života, vama bitna svota. Poznajete osjećaj, zove se sramota.